Podnošenje zahteva za posticaje u stočarstvu i to za tovi unad, jagnjad, jaradi i svinja, kao i posticaje za uzgoj telad i za tovi, krave, dojlje, počelo je 1. februara i trajaće sve do 31. jula ove godine. Zahtev za posticaje potnosi se posebno za svaku vrstu tovnih grla. Napomenuo bih da, da je naj, potrebno najmanje tri e, tovna grla junadi po jednom zahtevu, znači ne može ispod tri. 15.000 je po, po jednom grlu. Ostalo je sve ovaj, kao i prošle godine, znači posticaj za, za to što se tiče ova, o, jagnjadi je 2000, o, koza takođe i po, posticaj po to, o, za to što se tiče svinja je 1000 dinara po jednom grbu. Za najmanje dve krave koje su tjeli u tom periodu, o, poljoprivrednici imaju pravo da podnesu zahteve upravi zagradna plaćanja i imaju 20.000 dinara po jednoj oteljenoj kravi. Isto zahtje se podnosi do 31. jula ove godine. Na parkingu privrednog društva Zlatiborski Eko Agrar u toku je promocija poljoprivrednih mašina koja ima za cilj da poljoprivrednicima pruži mogućnost da se na licu mesta upoznaju sa njihovim karakteristikama i uslovima kupovine. Poljoprivrednici mogu da dođu i da pogledaju neke od mašina što su Zlatiborski Eko Agrar. To su uglavnom priključne mašine, mi ne subvencionišemo traktore, Očekuje se javni poziv od ministarstva poljoprivrede i šumarstva poljoprivrede za nabavku novih traktora, ali mi ne znamo datum kada će to biti, ali oni su najavili da će to biti u nekom periodu mart-april. Tako da isto mogu pogledati traktore ovdje na licu mjesta, ne moraju da idu negdje da bi vidjeli nešto. Naravno imamo i cenovnike ostalih mašina i ponudu ovaj, celokupnu, celokupnu ponudu prihvatljivih mašina što se tiče lokalne samuprave i države. Usled nepovoljne epidemiološke situacije izazvane koronavirusom, a u cilju efikasnije isplate posticaja po hektaru obradive površine, i u ovoj godini će se proces isplata vršiti po modelu iz 2020. godine, bez podnošanja zahteva za ostvarivanje prava na postica i upravi za trezor. U slučaju registrovanog domaćinstva u periodu od 30. septembra 2019. godine do 30. septembra 2020. poljoprivrednici se mogu prijaviti na mail uprave za agrarna plaćanja.